Nije samo opština Stara Pazova poznata po velikim internacionalnim kompanijama koje su posljednjih 5-6 godina tu otvorili svoje pogone. Lokalna takozvana mala privreda je stub opstanka ove sredine već više desetina godina. Veliki broj malih firmi, naročito u oblasti prerade plastike, decenijama posluju ovdje, među njima i Jovan Janković iz kompanije Intercrown. Tu privrednici rade, to je bilo poznato kao mala privreda. Tu smo dolazili iz Beograda i drugih gradova, otvarali svoje zanatske radnje koje su sada prerasle u preduzeće. Opština je na odličnom geografskom položaju, što svakom od nas odgovara. Imamo odličnu infrastrukturu i imamo zaista odličnu saradnju sa opštinskim vlastima. Iz lokalne samouprave ističu zašto im je važno da održe dobre odnose sa lokalnim privrednicima i prema njima gledaju da budu jednako uslužni kao i prema velikim korporacijama. Preko 1000 preduzeća, preko 3000 preduzetnika i veoma niska stopa nezaposlenosti. Znači, naravno, to je ono što je najvažnije za budžet opštine Jestera, koliko je razvijena privreda. I naši sada najveći prihodi su iz onog dela što je porez na lične dohotke, ono što ostaje lokalnoj samoupravi, i porez na imovinu koji nam je postaje trenutno najznačajniji, jer 100% ostaje lokalnoj samoupravi. Uz grad Maribor u bivšoj SFRJ, opština Stara Pazova bila je najrazvijenija kada su u pitanju zanatske radnje i manja proizvodna postrojenja. Danas su iz tih garaža i radionica izrasla mala i srednja preduzeća koja i tekako konkurišu velikim korporacijama i znatno doprinose privrednom razvoju kako lokalne sredine, tako i cele države.